Radi unapređenja stanja opšte bezbjednosti, Forum za bezbjednost opštine Pale zaključio je da u narednom periodu komunalna policija u saradnji sa stanicom javne bezbjednosti Pale treba da pooštri kontrolu radnog vremena ugostiteljskih objekata da bi se preduprijedilo narušavanje javnog reda i mira i izvršenje krivičnih dijela, uglavnom uzrokovanih prekomjernom upotrebom alkohola. Također je potrebno pojačati prisustvo policije u zoni škola, pogotovo u zoni srednjoškolskog centra Pale, da bi se preduprijedila zloupotreba narkotika. Istaknuto je da treba preduzeti određene aktivnosti i kada je riječ o požarima kakvi su zabilježeni na studentskim domovima, na Koranu i na Kalovitim brdima. Mi ćemo svakako u narednom periodu gledati da riješimo prije svega pitanje vlasništva hotela Koran i nastavimo sa mogućnošću da prodamo studentski dom na Kalovitim brdima. Kada je riječ o bezbjednosti u saobraćaju, resorno ministarstvo Republike Srpske bit će upućena inicijativa da se na području opštine Pale ugradi određeni broj stacionarnih radarskih sistema, a u saradnji sa nadležnim odjeljenjem Skupštine grada Istočnog Sarajeva bit će pokrenute i aktivnosti na izradi strategije za bezbjednost saobraćaja. Potreban je veći broj parking mjesta, u rad određene kružne tokove, iskontrolisat frekvenciju saobraćaja, sve ono što je neophodno uraditi, mi ćemo insistirati da grad Istočno Sarajevo, čiju nadležnost saobraćaj, pokrene te inicijative, ali naravno ćemo biti tu na usluzi i financijskoj i konsultantskoj i svakoj drugoj. Forum za bezbjednost opštine Pale konstatovao je da je radi poboljšanja stanja bezbjednosti saobraćaja neophodno sanirati i saobraćajnu signalizaciju. I neophodno je sanirati semafore prije svega kod gradske kafane prema Jahorni i odvojit ćemo određena sredstva i finansirati, znači opština će semafore koji su u njenoj nadležnosti toku iduće godine rekonstruisati, sanirati. Sjednici Foruma za bezbjednost prisustvovali su predstavnici opštinske uprave Pale, stanice javne bezbjednosti, obrazovnih ustanova, Centra za socijalni rad, Doma zdravlja, Crvenog krsta, opštinske boračke organizacije i komunalnih preduzeća sa područja opštine Pale.